Evo, gospođo Šverko, predivna je prigoda zapravo da vi ste rado viđena gošća u Cavtatu, ali prvi puta večeras, pretpostavljam i vama, jedan veliki izazov nastup Smeri Cetinić. Pa možda nekoliko dojmova o tome. Prije svega izrazila bih zahvalnost organizatorici Epidaurus festivala što me treću godinu za redom zapravo na inzistiranje publike, to zapravo ona tako objašnjava, što me zapravo dovodi u Cavtat. Biti u ovako jednom prekrasnom ambijentu i ovakvom društvu uvijek je inspirativno. Osim toga, kad čovjek pogleda i ovaj zaljev i ovo more i ovaj Cavtat i družiti se zapravo sa ljudima sa kojima se na neki način već poznamo, jel? Veliko je zadovoljstvo. Evo ga, veliko je zadovoljstvo. Sa mnom je po običaju uvijek već 32 godine profesor Vladimir Babin koji se jednako tako veseli o toj suradnji. A o gospođi Meri Cetinić mislim da su tih 50 godina koliko se zapravo bavi glazbom, sa svim onim što je ostavila iza sebe, uistinu možemo svi podičiti i na tu temu su već mnogi rekli puno toga. Ja bih samo nadodala da mi je neizmjerno bilo drago surađivati sa gospođom Meri Cetinić, utoliko više što se na neki način čutimo i kao majke i kao žene, a respektiramo se kao kolegice. Fantastično.